Vukanović otkriva novu dramu u entitetu RS. Vlast na čelu sa Dodikom našla pozajmicu u iznosu od 200 miliona konvertibilnih maraka, ali nisu mogli da ih prebace. Vukanović ističe da se kroz javni sektor najbolje vidi koliko je teška situacija, a kaže bit će i gore. Novca u budžetu nema, preliva se iz šupljeg u prazno. Situacija je svakim danom sve gora. Radnici u javnom sektoru su u teškom položaju, a vlast ima samo za cilj da ovaj balon drži da ne pukne do izbora. Onda, kako bude, rekao je poslanik u Narodnoj skupštini entiteta RS, Nebojša Vukanović, gostujući na BNTV. Osnovno pitanje na koje vlast RS-a treba da odgovori jeste: gdje su pare? Gdje su potrošeni milioni i milijarde maraka, jasan je Vukanović. Vjerujem da sada novaca nema, sve je palo na dno. Novaca je bilo, od akciza su potrošene milijarde, blizu 100 milijardi su potrošili za svoju vlast i šta su napravili? Ništa, kaže zastupnik Vukanović. Vukanović ističe da se kroz javni sektor najbolje vidi koliko je teška situacija, a kaže bit će i gore. Radnici u zdravstvenim ustanovama ne mogu sebi da izvrše pretrage jer im nije uplaćeno zdravstveno. Sezona je požara, veliki broj vatrogasaca je povrijeđen, a ubileći ne mogu da se liječe. Radnici u javnom sektoru su u teškoj situaciji, mnogi su u strahu. Nisu imali novca da policiji uplate doprinose i po mojim saznanjima novac da se to uplati uplaćen je sa računa Elektroprivrede. Radnicima rudnika i termoelektrane Ugljevik i Gacko nisu uplaćeni doprinosi. Imao sam poziv iz Narodne skupštine od ljudi koji su tamo zaposleni i njima isto kasni topli obrok, prevoz. Na naplatu dolaze godine bjesomučne pljačke i otimačine, jasan je Vukanović. Zato vlast na čelu sa Dodikom pokušava da se snađe za još neki inostrani kredit, ne bi li pokrpila rupe u budžetu, ali prema riječima Vukanovića to im ne ide za rukom. Pokušavajući naći pare, našli su pozajmicu u Rusiji po visokim kamatama 200 milijuna konvertibilnih maraka, ali nisu mogli da ih prebace. Dodiku je samo cilj da ovaj balon ne pukne do oktobra. Njemu je cilj da nađe novac da umiri nezadovoljstvo, ističe poslanik u Narodnoj skupštini RS. Milorad Dodik je iskoristio svoj službeni položaj kako bi ugovore vlade RS-a usmjerio na mrežu privatnih kompanija koje on i njegov sin Igor nadziru, zato su te firme pod američkim sankcijama. On je privatno bogatstvo uspio da izvuče iz Republike Srpske, a sada sebi traži azil, tvrdi Vukanović. Kako su politička prepucavanja usporila akciju gašenja požara, prirodni dragulj na rubu katastrofe. Na Tjentištu već nekoliko dana bukti požar koji prijeti da će zahvatiti okolicu i doći do Nacionalnog parka Sutjeska. I dok su se političari raspravljali oko gašenja požara, vatra je i dalje tinjala na lokalitetu Tjentišta, gorjela je stoljetna crnogorična šuma. Političarima su bila potrebna 2 dana kako bi se usaglasili ko će gasiti požar koji prijeti da će progutati jedan od najvrijednijih dragulja naše zemlje. Podsjećamo, vlasti iz RS-a tražile su pomoć Srbije. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Helez zahtijevao je poziv oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Nacionalni park Sutjeska je najstariji nacionalni park u Bosni i Hercegovini. Nalazi se na magistralnom putnom pravcu Sarajevo-Foča-Tjentište-Bileća-Trebinje-Dubrovnik, a zauzima površinu od 17.500 hektara. Više od 66% parka je pokriveno šumama, dok preostali dio čine planinski pašnjaci, livade i goleti iznad gornje granice šuma. U nacionalnom parku koncentrisano je ogromno blago biljnog i životinjskog svijeta. Zbog toga ovo područje bilo je i još je veoma privlačno za mnogobrojne naučnike, botaničare, geologe, zoologe te šumarske stručnjake. Narodna skupština Bosne i Hercegovine donijela je 1952. godine Zakon o proglašenju područja Sutjeske nacionalnim parkom.
Danas je park ugrožen planom vlade Republike Srpske za izgradnju 4 male hidroelektrane u samom srcu nacionalnog parka, a prijeti mu požar s kojim se nadležni već danima bore. Podsjećamo, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na prijedlog Ministarstva sigurnosti jednoglasno je donijelo odluku o traženju međunarodne pomoći za zaštitu i spašavanje u gašenju požara nakon što su požar zadesili Bosnu i Hercegovinu, a pomoć će se zatražiti i od susjednih zemalja, odnosno od Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Otac iz Gaze otišao po rodne listove svojih blizanaca. Kada se vratio, bili su mrtvi. Dječak Aser i djevojčica Aysel imali su samo 4 dana kada je njihov otac, Muhammed Abu Al-Kumsan, otišao po njihove rodne listove, navodi BBC. Dok je bio odsutan, njegove komšije su ga zvali i rekli da je njihova kuća u Dair al-Balahu bombardovana. U izraelskom zračnom napadu ubijene su i njegova supruga te nena blizanaca. Ne znam šta se dogodilo, rečeno mi je da je granata pogodila kuću, ispričao je otac, prenosi HINA. Ministarstvo zdravstva Gaze kaže da je 115 dojenčadi rođeno i potom ubijeno tokom rata. Prema novinskoj agenciji Associated Press, porodica je slijedila naredbu o evakuaciji grada Gaze u prvim sedmicama rata između Izraela i Gaze, tražeći sklonište u centralnom dijelu pojasa prema uputama izraelske vojske. BBC je zatražio od izraelske vojske komentar o napadu i čeka odgovor. Izrael kaže da pokušava izbjeći povrjeđivanje civila i za njihovu smrt okrivljuje Hamas, koji djeluje u gusto naseljenim područjima, ali zvaničnici rijetko komentarišu pojedinačne slučajeve izraelskog udara. U posljednjih nekoliko sedmica napadnuto je nekoliko takvih skloništa u Gazi. U subotu je izraelski zračni napad na školsku zgradu koja je pružala utočište raseljenim Palestincima u gradu Gazi ubio više od 70 ljudi, rekao je direktor bolnice za BBC. Glasnogovornik izraelske vojske rekao je da je škola služila kao aktivni vojni objekat Hamasa i islamskog džihada, što je Hamas negirao. Izrael je osporio broj mrtvih, a BBC nije mogao nezavisno provjeriti brojke ni sa jedne strane. Crveni alarm. Danas će u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine biti plus 42 stepena. Danas će u Bosni i Hercegovini biti pretežno sunčano i vruće. Uslijed razvoja oblačnosti u poslijepodnevnim satima, lokalni pljuskovi i grmljavina su mogući na području Krajine i sjeveru Bosne. Vjetar slab do umjerene jačine, većinom južnog smjera. Na sjevernim područjima zemlje vjetar sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 16 i 22 stepena, na jugu zemlje je do 26. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 34 i 40, lokalno i do 42 stepena Celzijusa. U Sarajevu pretežno sunčano, najniža jutarnja temperatura zraka oko 19, a najviša dnevna temperatura oko 38 stepeni Celzijusa.